U prvom kolu prolećnog dela prvenstva Srpske lige Istok, Pirotski Radnički izgubio je na gostovanju imenjaku i Svilajnce rezultatom 2-0 na poluvremenu 1-0. Golove za domaći tim postigli su Petrović i Kočić. Trener Beli Goran Lazarević kaže da je bilo mnogo elementarnih grešaka na kojima treba raditi i čestitao protivniku na zasluženoj pobedi. Pirotske rukometašice ubedljive su poražene u 10. kolu prvenstva Prve lige Istok grupi B od prvoplasirane ekipe na ISA 2 iz Niša rezultatom 24-40. Iako ne tako loše prvo poluvreme, u nastavku su gošći Niša nametnule tempo koje naše mlade rukometašice nisu mogle da isprate. Seniorke od Bojkaškog kluba Pirot pobedile su juče u Halike ekipu Pini za Aleksinca rezultatom 3-1. Pionirke ovog kluba pobedile su ekipu Panter iz Pukovca rezultatom 3-2. Jedini poraz od Bojkašica Pirota minulog vikenda je od ekipe Studenta. Meč je završen rezultatom 3-0. Košarkaši Pirota poraženi su u Arilju od domaće ekipe Klik rezultatom 97-94. Domaći tim uspio je da stvori veliku prednost već na samom početku meča, tako da su gostujući košarkaši do kraja uspjeli samo da stignu do prvenstvenog poraza. Džudisti judo kluba Ipo 010 osvojili su 10 medalja i pehar na međunarodnom turniru Trofej Niša. Za medalje se borilo 15 takmičara u kategoriji starih poletaraca i mlađi i stariji dečaci i devojčice, odnosno deca od 8 do 14 godina. Saša Rakić osvojila je zlatnu medalju, Sara Rakić, Maša Krstić, Milica Đunić, Miloš Panić i Kostadin Kostić srebrne, a Katarina Nacić, Tara Krstić, Ognjen Veljić i Aleksa Rančić bronzane medalje. Pehar je pripao ekipi mlađih devojčica koje su dominirale u svojoj kategoriji. Na turniru je učestvovalo više od 400 takmičara i 42 kluba iz Srbije, Bugarske i Rumunije. Članovi snowboard-skijaškog kluba Stara planina osvojili su 7 zlatnih, 6 srebrnih i jednu bronzanu medalju na državnom prvenstvu i međunarodnim fistrkama u snowboardu koje su održane od 29. februara do 3. marta na Kopaoniku. Na takmičenju u disciplini slopestyle Dina Panić zauzela je prvo, Mila Zdravković drugo, Ilija Pešić drugo i Nemanja Pešić šesto mesto. U disciplini Big Air Dina Panić osvojila je zlato, Mila Zdravković srebro, Ilija Pešić srebro, dok je Nemanja Pešić zauzeo 7. mesto. U disciplini veleslalom i na međunarodnoj fistrci Dina Panić i Ilija Pešić zauzeli su prva mesta, Mila Zdravković drugo, a Nemanja Pešić je četvrti. Sličan raspored ovi takmičari napravili su i u disciplini slalom koja je vožena na stazi Krst na Kopaoniku. Dina Pešić i Ilija Pešić prvi, Mila Zdravković druga i Nemanja Pešić prvi na državnom prvenstvu i treći u FIS kategoriji. Organizatori ovog prvenstva su Skijaški savez Srbije uz tehničku podršku kluba ABC iz Kragujevca.